19. redovnu sjednicu općinskog vijeća općine Velika Kladuša obilježilo je višesatno trajanje, više zatraženih pauza te na posljedku i neusvajanje dnevnog reda. Na samom početku sjednice na dnevni red predlagač materijala, općinski načelnik Edin Behrić, uvrstio je plan i program redovnog održavanja i zaštite lokalnih i nekategorisanih cesta i gradskih ulica na području općine Velika Kladuša za ovu godinu. Nakon toga Fikret Bašić, predsjednik kluba nezavisnih vječnika zatražio je pauzu za klub, a po okončanju pauze Bašić je u ime kluba zatražio povlačenje sa dnevnog reda četiri materijala. Prijedlog rješenja o konačnom imenovanju Skupštine javnog komunalno-uslužnog preduzeća Komunalije DOO Velika Kladuša. Prijedlog rješenja o konačnom imenovanju Skupštine javnog preduzeća Radio Televizija Velika Kladuša. Prijedlog za dijelimično poništavanje javnog konkursa za izbor i imenovanje pre predsjednika i članova Skupština javnih preduzeća, te prijedlog zaključka o davanju saglasnosti mežli su Islamske zajednice Velika Kladuša za izgradnju spomen Nakon ovog i kolegi Vijeća je zatražio pauzu radi zauzimanja svojih stavova. Pauze su nakon toga zatražili i klub DNZ-a BiH, klub KSPP-a i mješoviti klub KSPP-ASD-a. Potom je održana i vanredna sjednica kolegija Vijeća koju je tražio načelnik Behrić, nakon čega se pristupilo glasanju o dnevnom redu, odnosno o prijedlogu kluba nezavisnih vječnika o skidanju sa dnevnog reda četiri tačke. O dnevnom redu tri puta se glasalo. Prvi put sa 14 glasova za, 11 protiv i 2 suzdržana, dnevni red nije dobio potrebnu većinu. Drugi put sa 12 glasova za, 10 protiv i 3 suzdržana glasa, dnevni red nije usvojen. Potom se pristupilo pojedinačnom izjašnjavanju o dnevnom redu i sa 12 glasova za, 10 protiv i 3 suzdržana, dnevni red nije usvojen. S obzirom da dnevni red nije usvojen i da nisu ispunjeni uslovi za održavanje, državanje sjednice u narednim danima kolegi vijeća će održati sjednicu na kojoj će utvrditi novi dnevni red i novi datum održavanja 19. sjednice vijeća općine Velika Kladuša